Cin vam donosi novu priču. Firma Prointer se na javne poslove u Federaciji Bosne i Hercegovine prijavila sa lažiranom dokumentacijom. Konkurenciju su pokušali pobijediti falsifikatima, ucjenom i podmićivanjem. Ja sam njom ponudio 200 eura, jer sam dobio takav nalog od rukovodioca. Osjećam se da kažem prevaren, bio sam jako ljut. Ova firma je na taj način pokušala dobiti tendere za upravljanje sistemima koji sadrže lične podatke gotovo milion građana Federacije, vrijedne skoro 700.000 maraka. Iznenadili smo se. Falsifikati Prointera na tenderima.